Hello and welcome. Hoy le traigo varias preguntas comunes en serbio. La primera es kako si? Kako si? ¿Cómo estás? Kako si? Para preguntar cómo está usted, usamos kako ste? Kako ste? ¿Cómo está usted? Kako ste? Gde živiš? Significa donde vives. Gde živiš? Gde živiš? Šta radiš? Es ¿qué haces o qué estás haciendo? Šta radiš? Šta radiš? Para saber la edad de alguien vamos a usar koliko imaš godina. Koliko imaš godina. ¿Cuántos años tienes? Koliko imaš godina. Šta želiš? Significa ¿qué quieres? Šta želiš? Šta želiš? Da li govoriš španski? Hablas español? Da li govoriš španski? Da li govoriš španski? Hablas serbio será? Da li govoriš srpski? Da li govoriš srpski? Da li razumeš? Entiendes? Da li razumeš? Da li razumeš? Para preguntar la fecha o día de la semana usamos la expresión koji je danas dan? ¿Qué día es hoy? Koji je danas dan? Koji je danas dan? Kada ideš es cuando te vas. Kada ideš? Zašto si tu? Significa ¿por qué estás aquí? Zašto si tu? Zašto si tu? Para pedir ayuda o asistencia vamos a decir da li možeš da mi pomogneš? Da li možeš da mi pomogneš? Puedes ayudarme. Da li možeš da mi pomogneš? Da li možeš da mi pomogneš? Koliko košta es cuánto cuesta? Koliko košta? Koliko košta? Jesi li gladan? ¿Tienes hambre? Jesi li gladan? Jesi li gladan usamos para el hombre. Si es una mujer femenino, vamos a decir jesi li gladna? Jesi li gladna? La siguiente pregunta es da li si za kafu? ¿Quieres tomar un café? Da li si za kafu? Da li si za kafu? Šta jedeš? ¿Qué comes? Šta jedeš? Šta jedeš? Šta radiš u slobodno vrijeme? Šta radiš u slobodno vrijeme? ¿Qué haces en tu tiempo libre? Šta radiš u slobodno vrijeme? Šta radiš u slobodno vrijeme? Para preguntar sobre el lugar de empleo vamos a usar ¿gde radiš? ¿Gde radiš? ¿Dónde trabajas? ¿Gde radiš? Para pedir contacto vamos a decir koji je tvoj broj telefona? Koji je tvoj broj telefona? ¿Cuál es tu número de teléfono? Koji je tvoj broj telefona? Koji je tvoj broj telefona? Koji je tvoj omiljeni film? Koji je tvoj omiljeni film? ¿Cuál es tu película favorita? Koji je tvoj omiljeni film? Para preguntar la hora decimos koliko je sati? ¿Qué hora es? Koliko je sati? Koliko je sati? Kada polazi voz? Cuando sale el tren? Kada polazi voz? Kada polazi voz? Da li idemo zajedno? Vamos juntos? Da li idemo zajedno? Da li idemo zajedno? Šta radiš večeras?
¿Qué haces esta noche? Šta radiš večeras? Šta radiš večeras? Šta misliš o tome? ¿Qué piensas sobre eso? Šta misliš o tome? Šta misliš o tome? Da li radiš sutra? Trabajas mañana? Da li radiš sutra? Da li radiš sutra? Šta si kupio? ¿Qué compraste? Šta si kupio? Šta si kupio? Možeš li da dođeš kasnije? Puedes venir más tarde. Možeš li da dođeš kasnije? Možeš li da dođeš kasnije? Možeš li da dođeš kasnije? Šta želiš za poklon? ¿Qué quieres de regalo? Šta želiš za poklon? Šta želiš za poklon? Para planificar un encuentro, vamos a decir kada ćemo se sresti. Cuando nos encontraremos? Kada ćemo se sresti? Kada ćemo se sresti? Kada ćemo se sresti? Kako se kaže ovo na srpskom? ¿Cómo se dice esto en serbio? Kako se kaže ovo na srpskom? Kako se kaže ovo na srpskom? La siguiente pregunta, da li si slobodan? ¿Estás libre? Da li si slobodan? Da li si slobodan? Si es una mujer, vamos a decir, da li si slobodna? Da li si slobodna? Ko je tvoj prijatelj? ¿Quién es tu amigo? Ko je tvoj prijatelj? Ko je tvoj prijatelj? Da li imaš braću ili sestre? Da li imaš braću ili sestre? ¿Tienes hermanos o hermanas? Da li imaš braću ili sestre? Da li imaš braću ili sestre? Šta si radio juče? ¿Qué hiciste ayer? Šta si radio juče? Šta si radio juče? Kako si proveo dan? ¿Cómo pasaste el día? Kako si proveo dan? Kako si proveo dan? Muchas gracias por quedarse hasta el final. Para seguir aprendiendo serbio, le invito a ver este próximo video.